Šesti memorijalni turnir Vladimira Ilića Vlace održan je u Bačincima u organizaciji mesne zajednice i generalnog sekretara Omladinskog fudbalskog kluba Bačinci. Ovo je prvi događaj koji se održava u sklopu manifestacije Sremski ručak čobanski. U ovogodišnjem turniru učestvovala su 4 fudbalska kluba: OFK Bačinci, Obilić 1993 Kukujevci, Sinđelić Gibarac i Graničar iz Kuzmina. Među fudbalerima učesnici turnira bili su i sinovi Bačinčana, u čiju se čast održava turnir i čije ime nosi. Ovaj turnir je zamisao ideja našeg sekretara, direktora i čovjeka koji je sve u klubu, Zorana Lazarova, i ja bih mu se zahvalio na energiji koju pruža i generalno svim ljudima u klubu, jer u ovim teškim vremenima organizovati ovakav turnir nije jednostavno. Tako da, eto, ja sam srećan i siguran sam da i moj otac negde, ako gleda, da je zadovoljan svime što je danas i zadnjih 6 godina što je bilo. Kažete mi, kad vidite tolike fudbalere da se okupljaju svi zbog jednog razloga, a to je memorijalni turnir, što za vas to znači lično? Pa za mene je to velika satisfakcija kao njegovog sina. On je ceo život proveo u ovom klubu i drago mi je da ga se ljudi dalje sećaju. Eto, kažem, 8 godina je prošlo od njegove smrti, prerane, iznenadne, ali ovo je jedan dan u godini, to je jedan vikend kada se svi ovdje okupimo i evociramo uspomene na njega. I naravno da je osjećaj lep. Finalnu utakmicu igrali su OFK Bačinci i OFK Obilić Kukujevci, koji su i odneli pobjedu ovogodišnjeg turnira sa rezultatom 2-0. Ovo je prvi put da sam pozvan od strane organizatora, odnosno domaćina, za ovaj memorijalni turnir Vlade Ilić Vlaca. Odazvali smo se, iako nedostatkom nekih određenih igrača koji su možda ključni faktori za našu igru, zadovoljan sam predstavom koju smo prikazali. Momci koji su ih zamenili odigrali su veoma korektno. Mislim da i sami golovi naše obe pobjede govore o tome kako smo igrali i odazvat ćemo se i naredne godine. Na samom kraju generalni sekretar fudbalskog kluba Bačinci svečano je nagradio najuspješnije pojedince 6. memorijalnog turnira, kao i sve fudbalske klubove koji su učestvovali. Jedan od boljih turnira koji smo organizovali, ali ja mislim da iz svih ovih 6 dosadašnjih stovima da je bilo organizovano dobro i da se je uspjelo. Kažem, čestitam ekipi Obilića, bili su i najbolji ova 2 dana. Tim kažem i zahvalio bi se posebno ekipi Graničara iz Kuzmina. Manifestaciju Sremski ručak čobanski prati niz različitih događaja. Drugi događaj je izbor za najlepšu čobanicu i održat će se u subotu 18. avgusta.